mandatu u kojem je bio Dragoljub Zindović, u prethodnom mandatu predsjednik opštine Prijepolje, u njegovom tom, znači, mandatu je rešen ovdje problem vodosnadbevanja oko 180 domaćinstava. Tada je Emir Hašimbegović, direktor komunalnog preduzeća, obećao građanima da će komunalno preduzeće da primi ovaj vodovod na gazdovanje i sa jednim dobrim delom, znači, mi smo u tom momentu rešili bili problem vodosnadbevanja. Međutim, evo posle 5 godina ova voda još nije primljena i nije data na gazdovanje komunalnom preduzeću. Naša je bila inicijativa, naša je želja, znači, i uopšte zahtev građana odavde jeste da ovaj vodovod prihvati komunalno preduzeće. Ovde su ugrađeni skupi prečistači za ovu vodu. Voda je zdrava za piće, ali jedina sigurnost za korišćenje te zdrave vode jeste da komunalno preduzeće gazduje sa ovim vodovodom. Međutim, ovih dana mi smo saznali šta je ta prethodna vlast ovde pokušala da uradi. Znači, voda je obezbeđena, priključeno je 180 domaćinstava, znači, apsolutno ovde sve funkcioniše. Međutim, vlast u prošlom mandatu je počela da raskopava pristupne puteve do ovoga rezervara koji su urađeni za vreme vlasti dok je bio Dragoljub Zindović predsjednik opštine. Ja ću vam pokazati sad dole na licu mjesta kako su uništeni ti pristupni putevi rezervaru. Međutim, oni su pokušali da iz jednog drugog bazena dovedu ovde vodu, da isključe ovu vodu koja dosad dolazi ovde iz mjesta zvanog Pustinja. Više desetina miliona su uložili u taj projekat i na kraju se ispostavilo da ne mogu da dovedu vodu iz tog bazena zato što ne mogu da dobiju građevinsku dozvolu, a videli ste i zbog čega. Zato što je ovde klizište, čak i ugrožen i ovaj magistralni put Prijepolje-Pljevlja, i već 3 godine se pokušava nešto da odradi. Mi smo ovih dana u kontaktu sa ministarstvom i sa putevima Srbije. Raspisan je javni tender, ovaj će put uskoro biti završen. Ali ne može niko na ovom prostoru, u ovom mjestu trenutno da izda građevinsku dozvolu zato što je ovdje klizište. Tu je bačeno, ponavljam još jednom, više desetina miliona dinara i umjesto da se reši ovdje odvod viška vode, oni su pokušavali da rezervoar koji radi i koji funkcioniše, da to sve stopiraju, da li neko da opere pare, da li na drugi način da potroše ta sredstva. Došli su do pola puta, sad ćete da vidite dokle su došli, nema građevinske dozvole za dalje radove i tu se sve stopiralo. Mi dobro znamo svi da 12 godina su bili na vlasti oni koji su nas uništili, koji i dan danas pokušavaju da nas unište. Svi ljudi dobronamjerni su svjesni toga. Evo, vidjeli ste gore, da ja sad ne bi mnogo širio to, svi su nam obećali bili vodu, kao ovo, kao ono, to je urađeno, ništa nije urađeno. To sam rekao, evo, ponavljam, koliko godina. Ja ću da se zahvalim ovaj sadašnjoj, ako bude, budućoj vlasti koja je, nadam se, dobra i koja razumije naše probleme u Mrdarevu. Da ćemo što prije to da uradimo. Danas je 2.7., znači sutra u 8 sati počinju radovi na iskopavanju kanalizacije koja je gore trenutno začepila. To je, znači, u samom centru, na samoj magistrali. Izaći su nam putevi Užice u susret i uradit se to za 7 dana. Što se tiče vodosnabdevanja, normalno moraju biti restrikcije. Sve smo proučili da ni jedan zakon ne postoji da se ubaci voda kao tehnička, jer to ne smije, znači. Napravit ćemo nešto najbolje što treba da se uradi i da se zadovolje sve potrebe nas, Mrdarevaca. Evo, već 3. ili 4. dan članovi opštinskog veća i opštinska vlast ima velikih problema sa problemima oko funkcionisanja kanalizacije u Mrdarevu. Evo, i noća smo ponovo ovdje na terenu, došli smo da pomognemo ljudima, da vidimo šta može da se uradi. Još jednom smo došli da provjerimo kakva je situacija i ovo je jednostavno nešto što nije održivo. Opštinsko veće je danas na sjednici donijelo odluku da po hitnom postupku komunalno preduzeće dobija nalog i od ujutru od 8 sati mora da se počne izvođenje radova da bi se rešili problemi na otklanjanju ovog začepljenja na kanalizaciji. Mi smo
obećali građanima da ćemo u najskorijem roku da rešimo taj problem. Komunalnom preduzeću smo dali zadatak i ograničili ga vremenski na 7 dana. Oni moraju to, znači, da završe u roku od 7 dana. Ne raspolažu dovoljno sa svojom mehanizacijom, nemaju dovoljno ljudi na raspolaganju, moraju da nađu neke podizvođače. Jednostavno problem mora da se reši, ovo nije više održiva situacija. Evo mi već treću noć dežuramo u Brodarevu, evo i noća smo došli, evo već je ponoć, došli smo da vidimo kako je situacija, ljudi su nezadovoljni, sa pravom imaju, sa pravom se ljute. Međutim, ovo je nešto što smo naslijedili od prethodne vlasti. Ovdje je već problem više od 4 godine. Oni do sad uopšte nisu ozbiljno se bavili ovim problemima. Oni su s vremena na vreme pokušavali nešto da reše i kad su god došli do većeg problema, oni su odustajali od toga. Građani Brodareva prvi put treba da znaju da je ova vlast odgovorna, da ova vlast garantuje njima da će ovaj problem biti rešen i da sigurno više ovdje neće biti problema sa kanalizacijom. Isto tako želim da poručim noća sa ovog mjesta građanima Brodareva da uskoro neće imati problema ni sa pijaćom vodom i neće imati problema ni sa restrikcijama. Naši koalicioni partneri, pogotovo ljudi iz BDZ-a, non stop su zajedno s nama, mi sarađujemo, 24 sata smo na terenu, nećemo se smiriti jednostavno dok ne uvedemo neki red u opštini Prijepolje. Kao što je rekao kolega Milan Gačević, član opštinskog vijeća, i kao što je javnost već upoznata, u mjesnoj zajednici Brodarevo već dugi niz dana imamo problemi kada je u pitanju vodosnabdijevanje i mi smo izlazili na lice mjesta kod fabrike vode. Imamo problem sa zapušenom kanalizacijom. Ono što građanki i građani u Prijepolju, u Brodarevu i u Sandžaku i Srbiji treba da znaju da je ovo nasljeđen problem. Mi, nažalost, imamo danas jednu nevjerovatnu hipokriziju da nas ljudi koji su bili na vlasti 12 godina napadaju zato što smo mi mjesec dana na vlasti nismo uspjeli da rešimo problem zapušene kanalizacije. Kanalizacija je zapušena zato što već 30 godina niko apsolutno u to ne ulaže, ni kanalizacija ni vodovod nemaju upotrebnu dozvolu. Imamo jedan nonsens ovdje u Brodarevu da se ne zna ko gazduje sa kanalizacijom, jer po pravilu bi to trebalo da bude javno komunalno preduzeće. Oni odgovornost prebacuju na mjesnu zajednicu, tako da smo naslijedili ogromne probleme. Ono minimum što smo mi mogli da učinimo jeste da večeras budemo sa građanima u Brodarevu i koliko, i kao što ste čuli od vijećnika Gačevića, sutra će mehanizacija javno komunalnog preduzeća Lim da krene da sa iskopavanjem. Imaju rok od 7 dana koji su dali javno preduzeće Putevi Srbije, jer u neposrednoj blizini imamo magistralni put, da se kvar otkloni. Ono što mi večeras želimo, pošaljemo poruku, jeste da smo mi sa građanima i da ćemo učiniti sve da se njihovi problemi, i kada je u pitanju vodosnabdijevanje, jer fabrika nema upotrebnu dozvolu kao što su vaši gledaoci mogli da vide, a otvorena je 3 dana pred izbore kada je predsjednik opštine član SDP-a i direktor tada komunalnog član SDA, tadašnja vladajuća struktura, otvorili fabriku vode koja danas ne funkcioniše i građani nas pitaju u čemu je problem. Pa problem je zato što su oni obmanjivali javnost. Ja mogu da kažem da i mi sa ovim gestom večeras dokazujemo da smo mi sa svojim građanima, da smo sa njihovim problemima i da radimo danonoćno da se njihovi problemi riješe. Ono što obećavamo svima onima koji su prethodnom periodu uzurpirali javnu funkciju i zloupotrebili službeni položaj, da će za to odgovarati. Ne možete varati ljude i očekivati da za to ne snosite nikakve posljedice. Imam potrebu da kao građanin mjesne zajednice Brodarevo i kao odbornik u lokalnom parlamentu ispred stranke Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka ukažem na bitne i goreće probleme što se tiče mjesne zajednice Brodareva i prigradskih naselja Brodareve. Naime, opšte je poznata stvar da dosadašnju vlast koju su činili predstavnici Sandžačke demokratske partije su ostavili u katastrofalnom stanju našu mjesnu zajednicu kao i
opštinu Prijepolje, a posebno što se tiče mjesne zajednice Brodarevo. Naime, danas građani Brodareva imaju i poslije 12 godina njihove vlasti problem sa urednim vodosnabdijevanjem, kao i problem sa fekalnom kanalizacijom. Ono što posebno želim naglasiti ovom prilikom jeste da su oni pred izbore doveli gospodina Rasima Ljajića, ministra, i predsjednik opštine Emir Hašimbegović su izašli na teren, dakle na vodovod, gradski vodovod na Rosuljama, i obećali da je završen gradski vodovod i da će građani Brodareva i kompletne mjesne zajednice Brodareva imati uredno vodno snabdevanje. Međutim, šta se desilo danas? I danas, posle par mjeseci, dakle posle izbora, kada je smenjeno rukovodstvo u lokalnom parlamentu, građani Brodareva se dalje susreću sa istim problemom. Restrikcije vode su uvedene, građani imaju problema također i sa zapušenim kanalizacijama. Ono što posebno moram naglasiti jeste da trenutno rukovodstvo lokalne samouprave je odmah izašlo na teren da izrazi, da ukaže na probleme građana. Dakle, pojavili su i predsjednik opštine Zindović i predsjednica skupštine Stana Marković, kao i predstavnici vijećnika, predstavnik BDZ Sandžaka, gospodin Samir Tandir, kao i svi odbornici, i na taj način su ukazali da vode brigu o građanima opštine Prijepolje i građanima mjesne zajednice Brodarevo i da je interes građana na prvom mjestu. Dakle, interes svih građana opštine Prijepolje je imperativ za novoformiranu vlast. Ono što posebno moram naglasiti jeste da od 2014. godine, kada su predstavnici SDP Sandžaka preuzeli vlast i na čijom je čelu bio predsjednik mjesne zajednice Balićevac, pa do danas kada je predsjednik Adlović, ništa se dramatično nije desilo. Problemi su ostali isti, a stanje se još više, nažalost, i pogoršalo. O tome govore i svedoci, dakle živi svedoci, građani Brodareva, koji i dalje nemaju uredno vodosnabdevanje, a da ne govorim o izlevanju fekalne kanalizacije koja prijeti opštoj epidemiji u Brodarevu. Zato neko mora odgovarati, a svakako građani da traže odgovor nadležnih institucija, i ovu priliku koristim da pozovem nadležne organe da okrive, dakle da izvedu sve one koji su krivi za ovakvo stanje, alarmantno stanje u Brodarevu, i želim još jednom da se zahvalim novoizabranim predstavnicima lokalne samouprave koji su pokazali da rade u interesu svih građana opštine Prijepolja, posebno u interesu građana mjesne zajednice Brodareva. SDP je u proteklih 12 godina bila okosnica vlasti u Prijepolju, pa su tako od 2004. do 2008. imali predsjednika opštine, pa su od 2008. do 2012. godine imali predsjednika skupštine, a od 2012. do skora, aprila mjeseca, tako da kažem, do izbora, imali su predsjednika opštine. Ono što su ostavili je da je Prijepolje najnerazvijenija opština u Srbiji, veliki broj nezaposlenih, ostavili su problem odlaganja smeća, odnosno deponije u Stanjevinama, problem vodosnabdevanja, urednog vodosnabdevanja u Brodarevu, problem kanalizacije u skoro svim naseljima, pa čak i u samom gradu u Prijepolju. Problem odlaganja smeća na deponiji Stanjevine je dugogodišnji problem. Znači, to prethodna vlast nije mogla da reši, bavila se nekim drugim pitanjima. Ono što mi radimo trenutno je da smo danonoćno na terenu, da izlazimo po prijavama građana, znači izlazimo na lice mesta, utvrđujemo stvarno stanje, kakvo je, i ono što smo zatekli da je stanje katastrofalno. Radimo na tome da rešimo problem odlaganja smeća, i mogu da kažem da ono što je i u prethodnom mandatu SDP radio, odnosno komunalno preduzeće, da se više bavilo marketingom nego samim odlaganjem smeća.